gori na nepristupačnom terenu gdje jedino helikopteri mogu da gase, a gusta vegetacija otežava posao. Ukoliko vjetar nastavi da duva, postoji mogućnost da kuće u Repajima budu ugrožene, gdje trenutno dežuraju vatrogasci. Komandir službe zaštite i spašavanja tražio je pomoć od direktorata za vanredne situacije, a nešto prije 14 sati stigao je helikopter vojske Crne Gore. Ne očekujemo da će ugasiti, ali očekujemo da će znatno pomoći, jer gledamo da saniramo obod, da se požar ne bi širio prema Bjelskim Kruševicama i prema Bunovićima. To nam je za sad prioritet. Tako smo se dogovorili sa pripadnicima Ministarstva odbrane i ako uspijemo to, bit će sasvim dovoljno za početak. Što se tiče samog vazduhoplova, vidjeli ste helikopter koji nosi otprilike kubik i po vode. Stavili su nas na raspolaganje, znači Ministarstvo odbrane. Ovom prilikom im se zahvaljujemo. Pomoć su predstavnicima vojske pružali članovi službe zaštite i spašavanja. S obzirom da 4 godine nismo imali ovakvih požara poslije Luštice, prvi put se susrećem pošto radim u ovoj tek 5. godina, pa malo je teže nego što smo mislili, ali izdržat ćemo. Šta kažu kolege, jeste umorni? Nemamo vremena puno da komentarišemo dok ne bude gotovo, pa ćemo poslije utiske ovaj. Podsjećanja, požar iznad Zelenike juče je izazvao udar groma, a danas su vatrogasci intervenisali i na Žvinjama gdje su ugasili požar.